Umjetnica, otvorenje čije je izložbe održano u regaleriji, debelim nanosima boja dočarava zagorski krajolik. Imam priliku izlagati na danima Ksavera Šandora Đalskog i to nakon 20 godina. Prije 20 godina sam izlagala i evo imamo pravi jubilej, tako da se baš veselim ovoj izložbi. Na primjer, debeli nanosi na izloženim slikama podsjećaju na grubost zemlje, ali autorica mekoću dobiva pomoću puno boja. To je moje istraživanje Zagorja, gledam ga kroz različita godišnja doba, imam ga priliku vidjeti kad idem na posao do Krapine, znači svaki dan se nešto mijenja, svaki dan se nešto događa s bojama, maglom, oblačno, sunčano, znači sve te promjene koje možda nekome zadaju brige jer je kiša, jer znači kao vremenske prilike i neprilike, meni su zapravo inspiracija. Djela su velikih dimenzija, pa promatrač lako utone u pejzaž pun detalja kao da je dio okoline. Zapravo mi pašu ti veliki formati i na njih mogu zapravo puno više intervenirati, duže raditi, istraživati, rušiti, graditi i na taj način se zapravo puno više zabaviti jednom slikom i takvim motivom. Vukina Bogović izrazila je zadovoljstvo suradnjom s regalerijom koja surađuje s nizom velikih umjetnika. Neki su od njih Ivan Rabuzin ili Ivan Lacković Kroata, čija dijela regalerija pretače u tapiserije.